Kakvo je nešto? Kakva su vrata? Otvorena. Vrata su otvorena. Kakva su vrata? Zatvorena. Vrata su zatvorena. Kakvo je zvono? Glasno. Zvono je glasno. Kakvo je zvono? Tiho. Zvono je tiho. Svijetlo mračno. Kakve su patike? Nove. Patike su nove. Kakve su patike? Stare. Patike su stare. Kakav je leptir? Lak. Leptir je lak. A kakav je slon? Težak. Slon je težak.